U okviru obeležavanja Dana grada i opštine Šid održan je i prigodan šahovski turnir, čiji je organizator je bio šahovski klub Jednota Šid, član Vojvođanske šahovske lige. Meni je jako drago da vi ste, ajde, svi ste već iskusni igrači, ali mlad ste klub i da od samog osnivanja da ste počeli da učestvujete u obeležavanju 6. decembra, Dana Šida. A jako mi je drago da je ovo baš prva manifestacija u okviru ovogodišnjeg obeležavanja, jer ovo je ipak sportska manifestacija, treba da razvijamo sportski duh i fair play kako u sportu, a tako i u životu. Nakon veoma interesantnih borbi, prvo mjesto osvojio je Jovan Radlovački, internacionalni šahovski majstor iz Pančeva. Drugi je bio majstorski kandidat Branislav Roška iz Šida, dok je treće mjesto zauzeo Stevan Bogić, majstorski kandidat iz Sremske Mitrovice. Šahovski klub Jednota iz Šida je jedan od najmlađih sportskih kolektiva u šidskoj opštini. U samo 3 godine postojanja i rada, ovaj klub je postigao veoma zapažene rezultate. Drugo mjesto smo zauzeli, tako da nadam se da ćemo tako i nastaviti, s obzirom da će verovatno biti tu i pojačanja, i evo sada organizujemo i ovaj 6. decembarski turnir povodom oslobođenja Šida, a nadamo se da će i u budućnosti isto tako biti klub uspešan. Inače, do kraja godine šahovski klub Jednota će organizovati i novogodišnji šahovski turnir, na kome se pored domaćih šahista očekuje učešće poznatih majstora šaha iz Novog Sada, Bačke Palanke i Loka, Sremske Mitrovice i drugih gradova.